Pozdrav svima, dobrodošle u još jedan FAIR podcast Škole feminizma i religije. Danas razgovaram s Gretom Grakalić-Rački. Greta, pozdrav. Bok Lano, pozdrav svim gledateljima i gledateljicama, polaznicama i polaznicima FAIR škole. Greta Grakalić-Rački je teologinja i kulturologinja, zaposlena u SOS Rijeci, organizaciji koja pruža podršku ženama koje su preživjele nasilje. Osim toga, Greta stoji iza bloga Neposlušne teologinje, iza Muzeja duhovnosti i niza drugih projekata koji se bave temama feminističke i queer teologije. Pa ajmo za početak sa blogom Neposlušne teologinje. Greta, zašto si neposlušna? Kako je nastao blog Neposlušne teologinje? Pa hvala ti, Lana, odmah idemo papreno. Super ti je pitanje. Željela sam neki svoj prostor, kako dobro i sama znaš, kao teologinja ne postoji puno prostora za žene na području bivše Jugoslavije ili sadašnjeg Balkana, da proizvode svu teologiju van akademije, tako da blog Neposlušne teologinje je bio neki moj pothvat i prilika da sva ona divna znanja koja sam naučila, prvenstveno na studiju teologije, dalje razvijam, propitujem, pišem o temama koje me zanimaju, a vezane su s feminizam i queer. I da, odlučila sam se naprosto otvoriti taj prostor, jer mi nije bio dan. A zašto teologinja neposlušna? Pa zato što nam se svima poslušnost setira vrlo često u mainstream narativima koji okružuju religije u balkanskom kontekstu kao nešto što se automatski povezuje sa ženom. Žena mora biti poslušna, ona mora biti pokorna, puno toga mora, a ja odbijam sve to. Neposlušna teologinja poziva na solidarnost, na radikalnost toga da se odbije neka unaprijed dana uloga i pretvori se u nešto što je puno slobodnije, znatiželjnije, spremnije čuti i prihvatiti druge žene u dijalog. A reci, kad smo već kod bloga, zanimljivo mi je to na blogu, s jedne strane dekonstruiraš zapravo te nekakve patrijarhalne naslage, upoznaješ svoje čitatelje, čitateljice sa feminističkim teologinjama koje su se isto tako nazivale neposlušnima. Ili nepristojnima, tako je. S jedne strane to, a s druge strane imaš i hagiografiju gdje zapravo prenosiš životopise svetica, zanimljivo je, crtice iz njihovih života. I sad taj spoj se može činiti kontradiktoran, podsjetio me i na razgovor koji smo baš za FAIR školu vodili sa Terezom Fokades, koja će reći da je crkva ima patrijarhalne strukture, kao takva nije prijateljska prema ženama, pa često i briše glasove žena, ali s druge strane crkva je očuvala brojne glasove žena unutar svoje tradicije, što nekako djeluje kontradiktorno. Pa je, zapravo, mislim, ja sam fascinirana s time koliko je crkva i kažu svi onaj srednji vijek gdje nam je bilo najgore, a zapravo kad kreneš kopati po arhivima ili po zbornicima koji gledaju na uloge žena u jednoj katoličkoj povijesti srednjeg vijeka primjerice, možemo vidjeti puno redovnica kao što su Hrošvita ili Hildegard, molim vas pogledajte te divne žene koji su djelovale u crkvi i s crkvom, a imale neke svoje autentične, čak i radikalne glasove, koji su, na primjer, kod Hildegard ona je poimala Boga ili gotovo kao boginju, bila je znanstvenica, bila je svašta, Hrošvita je bila dramatičarka koja je radila maltene politički teatar, prevodila Terencija za tamošnji puk kako bi ih obrazovala i stavljala zapravo žene kao akterice svojih života u nadi da ih, ne znam, te drame konkretno u njenom slučaju mogu ih nešto poučiti, mogu ih učiniti kao subjektima vlastitih života. Tako da su one uistinu protofeministkinje i naš feminizam se naslanja na djelovanje tih sjajnih žena u srednjem vijeku koji je bio tako mračan i crn kako nekad volimo zamišljati.
Premda bi ja malo i voljela da nam se vrati taj srednji vijek neki puta kad vidimo u kakvom društvu danas živimo. Da, ali zašto je to bilo tako? To kao i na akademiji, u aktivizmu ostaje enigma, na primjer kad govorimo o redovnicama. Jer redovnice su gotovo kao neki treći rod i čak postoje Lana neka istraživanja ili neki, kako bi rekla, rodni studiji u nekom svom dijelu vole gledati na redovnice koji su zapravo Kristove zaručnice, djevice u jednom tom metafizičkom smislu, kao osobe koje nisu ni muške ni ženske, one su tu u jednoj posebnoj socijalnoj, odnosno društvenoj, kako bi rekla, povlaštenom nekom položaju. Povlaštenom nekad da, nekad ne, ali zanimljivo je. Evo ga, čisto ako će gledatelji, gledateljice, ako želite malo istražiti i to, tu jednu nišu koja bi rekla da je treći rod možda redovnica, možete naći neke radove na tu temu. U tvom je radu jako bitna ta dekonstrukcija tih nekih patrijarhalnih, heteronormativnih narativa i u tom smislu se baviš na neki način i kvir teologijom i pisala si o njoj u nekim zbornicima i radovima u Hrvatskoj i uopće na prostorima našeg Balkana. Kažeš feministička teologija, pa ljudi dignu obrvu i misle da to ne postoji, nije im jasno čemu se priča. A onda kad kažeš da postoji queer teologija, samo što se ne onesvijeste jer ne mogu spojiti takve dvije stvari jednu s drugom. Pa možeš li nam feministička teologija, mislim da donekle smo je demistificirali donekle u zagrade, ali queer teologija je još uvijek u potpunosti mistificirana. Pa možeš li nam reći što bi bila queer teologija? Može. Evo ga, ako slijedimo možda Petrika Čenga ili tako neke slične osobe koje su pisale i konstruirale zapravo sam pojam queer teologije, ona bi bila teologija LGBTI zajednice za LGBTI zajednicu u prvom redu. To znači stvaranje teologije iz pozicije subjekta. Ja sam sad tu, queer sam, ok, ovo je moja teologija, ok, idemo vidjeti kako mogu participirati u ovom ne znam, prekrasnom duhovnom pokretu koji ćemo zvati ili kršćanstvo, islam, nebitno. Drugo bi bilo gledanje na queer teologiju, mičući se s ovog teologija na queer. Jel šta je queer? Queer je prvo bila uvreda. Znači uvreda LGBTI osobama, zajednici, kao to je čudakinja, to je ona lezbača, to je bilo nešto ružno. A mi smo to pretvorili u neki znak koji nas osnažuje. Znači koji nam je fora reći, gdje se osjećamo zajedništvo, toplinu kad neko kaže queer. Tako da bi to bilo, mislim, nadovezujući se na tu definiciju kvira, teologija koju izvlačimo iz ormara. Znači, ok, niste ni vi tako straight kako se možda čini, idemo mi to sve izvući van i proluftat. I onda zaista možemo naći unutar religijskih tradicija, ne znam, biblijskih tekstova i drugo, neke naznake kvira i ovdje. Naravno, nećemo naći LGBT identitete kako ih danas živimo, ali je ovo prvi povijesni trenutak gdje LGBTI zajednica želi živjeti slobodno i ima mogućnosti to ostvariti, ali naći ćemo ne toliko heteronormativne zajednice neki puta i u tradicijama koje tvrde da to je uvijek po PS-u, kao uvijek muškarac, žena, sve ok, mislim da ako ne, onda mogu da izabrati celibat, ali osim toga nema tu puno prostora za promišljanje. No nije to baš tako, ne? Mi imamo jednu Rut i Noemi, kad smo već pričali o feminizmu malo prije, u Bibliji, koje su udovice, koje biraju društvo jedna druge, premda nemaju nikakvih ni zakonskih ni moralnih obaveza to učiniti. I onda Ruta kaže Noemi, u stilu nemoj ići bez mene, gdje god ti odeš i ja ću otići, gdje ti legneš i ja ću legnut i tvoj Bog bit će moj Bog i neka me ništa pa ni smrt ne rastavi od tebe. I to su predivne riječi koje jedna žena izgovorila drugoj ženi i koje su zapravo zapečatile jako puno straight brakova.
možda čak i vaš, ne znam kome se sluša. Ali čini mi se sad kad te slušam, pričamo cijelo vrijeme o svakoj osobi kao subjektu. To je ono što nam patrijarhat ne dopušta, nama ženama i queer ljudima. U patrijarhatu, u heteropatrijarhatu mi smo zapravo objekti, dakle vraćamo se na to da smo svi subjekti i vraćamo se na taj moment radikalne solidarnosti koja zapravo razbija sve kalupe. Jer Ruth i Noemi možemo čitati na različite načine, ali tu nije bitna njihova seksualnost, nego razbijanje kalupa propisanih društvenih odnosa. Tako je, to je ono što sam rekla, možda nećemo naći identitete kako i danas živimo. Ja sa svojom partnericom, ti sa svojim partnerom, ali ćemo naći nešto što nam ukazuje na to da ni prije nisu stvari bile crno-bijele kako bi trenutna politika, ja bih htjela reći prije nego religija, željela. Pa ako je zapravo tu, onda pričamo o toj dekonstrukciji tih kalupa u koje nas se gura bez da nas se išta pita, gdje stvari moraju biti crne-bijele. Mislim da tu već nailazimo na neku poveznicu između queer i feminističke teologije, koje bi još poveznice queer i feminističke teologije bile. Dobro pitanje sa puno odgovora. Zaboravila sam reći kao treću nišu queer teologija, a to je ujedno i ono što najviše povezuje feminističku i queer teologiju, a to je upravo dekonstrukcija koju si spomenula. I naprosto su ovdje feminizam i queer jedni prirodni saveznici, prirodne saveznice u borbi protiv društva koje rod gleda vrlo rigidno, ne gleda kao prostor slobode, razigranosti, kreativnosti, nego gleda kao neki ekonomski ili društveni emotivni rad koji određena tijela moraju producirati i to moraju raditi pod mus. Znači, posao da se tako nešto dekonstruira je nešto što i feminizam i queer rade. Da, tako da za nas i onda i teologija feministička i queer postaje jedan izraz igre, jedan izraz potrage, jedan izraz radikalne nježnosti, jedan izraz gledanja duhovnog kao nečeg ne što nas ukalupljuje, nego što nas oslobađa. I zato i feministička i queer teologija zapravo imaju svoj korijen u teologiji oslobođenja, koja je krenula u Latinskoj Americi, koja zapravo je htjela ukazati na to da to blještavilo crkve i kruta hijerarhija možda nije nešto što obične ljude povezuje sa, u tom slučaju, Kristovim putem koji je radikalan, koji je otvoren, koji propituje, koji ruši one stolove u hramu i svašta nešto drugo. Koji dopušta da mu žena u prostituciji pere noge, koji ne da se na nju ide kamenjem jer tko je prvi bez grijeha, koji sjeda za stol sa svima onima koji bi danas bili odbačeni kao nedovoljno, ne znam, čisti ili kakvi već. Ne znam što bi rekla. Da, sad si me podsjetila i na Elizabeth Schusser Fiorencu, pionirku feminističke teologije, koja nas u jednoj od svojih dijela poziva, kaže da feministička teologija, odnosno feministička kritička teorija u religiji je tu da miče patrijarhalne naslage sa religije, ali nas isto tako poziva na dekonstrukciju patrijarhalnih naslaga, ali nas poziva i na konstrukciju novih narativa. Jer patrijarhalni narativi jesu zapravo konstruirani narativi i toliko smo time toga izgubili da smo sad pozvani zapravo konstruirati nekakve, igrati se, baš na tu igru. Da. Zašto bi to bilo nešto zabranjeno, nešto što se ne smije, ako propitujemo stvari na način da gledamo da u nekoj krajnjoj ideji imamo tu ideju, ja ću reći, radikalne solidarnosti, radikalne ljubavi, radikalno otvorenog odnosa prema onom koji nam je bližnji. E pa sad na tom tragu ti i ja se ne možemo nazvati teologinjama u klasičnom smislu, mi ne radimo u prostoru akademije. Naprosto nemamo taj prostor, ali djelujemo u različitim prostorima gdje zapravo koristimo svoja teološka znanja. Pa
kako onda, jesu li upravo teologija oslobođenja, odnosno feministička, queer teologija, kontekstualna teologija, prostori, da li nam ti prostori pružaju teološki rad onkraj institucija? Da, ja ne bi taj rad mijenjala za ništa drugo, ne bi ga mijenjala za akademiju, ne bi ga mijenjala za... Mijenjala bi ga doduše, mislim, voljela bi ga realizirati u kontekstu neke organizacije koja bi bila onda novčano i podržana ili gdje bi se taj teološki rad mogao razvijati bez okova kakve danas imamo, a to je, baš smo danas ti Alana pričala, da i to je stara borba, kao ljudsko-pravaški svijet i fondovi neće dati novce za našu teologiju, ali neće ni mainstream teološki diskurs nužno dati pare za našu teologiju. Tako da, ali meni je to drago, jer zapravo onda mi radimo teologiju s margina, kao što je zapravo poanta feminističke i queer teologije, i kao što bi možda i Bell Hooks rekla, i cilj je da margina ostane na margini, ali da bude i radikalna i da se povezuje sa središtem, obuhvaća sve perspektive i to je onda super i cool. Tako da možda je to naš put koji trebamo prihvatiti, voljeti, bez obzira što nismo podržane od strane mainstreama. Možda je to tako i bolje. Ali kao što rekao, imam svoj blog, molim vas, blog Neposlušne teologinje, možete ga naći na internetu ili na Instagramu. I u sklopu njega, osim kao blogova koje pišem o raznim temama, konstruiram i abecedari duhovne pobune. Mm-hmm. I to su užasno kratki tekstovi, više kao definicije nečega s čim se susrećemo u sadašnjosti, pa pokušavam smisliti neke svoje pojmove, kao što je džepna duhovnost, jer nam se danas svašta prode po duhovnosti, vrlo je kapitalistička, ili čudoređe koje se ponovno na velika vrata vraća kao neka ideja i vrlina, ako ne ideologija, i stalno nam se nameće, pa tako imamo i portale namijenjene i ženama i muškarcima koji pokušavaju znači ponovno preodgojiti osobe da se svrste u te jako skučene okove za svačiji, ja bih rekla, identitet. Znači, eto, to je moj put. A reci mi, kad smo kod tvog puta, borba protiv nasilja nad ženama jest jako važan dio tvog puta. Radiš i u organizaciji koja podržava žene koje su preživjele nasilje. Nas dvije smo prošle godine provele istraživanje u jednoj nadbiskupiji opremljenosti svećenika odgovoriti na slučajeve partnerskog, odnosno bračnog nasilja nad ženama, i napravile smo priručnik za to. Ono što je, iako se ta znanja jesu feministička znanja koja su postala opće znanja, ali ono što je nama jako važno zapravo u tom nekom pristupu jest i teologija traume. Možda još jedna od teologija ili još jedan od pojmova koji će vjerojatno biti nepoznat široj, pa čak i vjerničkoj javnosti. Tako što bi bila? Znači, trauma teologija, odnosno našla sam jedan divan zbornik, za koji sam sad trenutno zaboravila kako se zove, ali bavi se baš feminističkim trauma teologijama i kreće od prve i osnovne premise, a to je da se moramo naljutiti na Boga koji nam je crkva ili naša vjerska zajednica ili društvo, nebitno, kojeg nam je oduzela zapravo i napravila od njega osobu koja zlostavljača. Tako da to je možda najvažnije. Prva, kao da je ljutnja dopuštena i da kroz tu ljutnju možemo izbaciti van onu toksiju koju smo skupile u sebi i koju čuvamo zbog nepravde koja nam je nanesena. Znači, to je užasno važan dio trauma teologija. Znači, nakon što smo se dobro izljutile, tek onda može doći do pomirenja i do ponovnog smišljanja, duhovnosti, izlaska iz okvira dotadašnje toksične prakse koju smo imale i oslobođenja. To je znači cilj. Da, jer htjele, ne htjele priznati, mnogo žena doživljava nasilje u intimnim partnerskim odnosima. Ove godine, ja mislim, Hrvatska čak prednjači u broju femicida u odnosu na zadnjih par. To jest, mislim da smo na istom broju koji prošle godine, ali... Porast je.
Ali u svakom slučaju činjenica jest i željela bi to ovdje opet naglasiti da žene nisu toliko nesigurne na ulici kao što su u svojim brakovima. Kao što znamo, brak je sakrament u katoličkoj crkvi i tim ženama onda koje su vjernice užasno je teško otići iz nasilnih odnosa. Znači ono na 5 slojeva opresije i vrsta nasilja koje nasilnik vrši, još dođe i ta težina sakramenta braka iz kojeg onda ne možeš otići. I zato smo napravili priručnik Izlazak, kako bi, ja bih rekla, nismo mi niko da nikome ništa sugerira, ali da vidimo kako to doživljavaju svećenici kojima žene dolaze i pitaju ih za pomoć, naročito u malim mjestima gdje možda je svećenik jedina neka figura stručna i od povjerenja. I mogle poslati neke preporuke onda nazad pastoralnim radnicima, odnosno svećenicima, i zamoliti ih da budu most nekako koji će slušati ženu, voditi se, što bi mi rekla da su to feministički principi rada, a to je briga o potrebama žrtve, bezuvjetno povjerenje u njenu priču i spajanje sa osobama koje mogu onda sa žrtvom napraviti sigurnosni protokol izlaska i pod pomoći te žene da kvalitetno, znači, izađu iz nasilnih odnosa i da ih ne trpe. Znači, bilo koja teologija koja ne bi pristala na ovaj put, za mene je duboko toksična. Inače, sestra Jadranka Rebekanić je pisala upravo tim, kako ću reći, pa tom načinu gdje se žena zapravo zarobljava sa nekakvim, ja ću reći, neodgovornim teologijama, ako se uopće mogu zvati teologije, namjesto da se shvati da je nasilje taj čin koji zapravo uništava brak, a ne ženin odlazak kad se žena odluči otići, što je jedina stvar koju može zapravo napraviti ako se želi spasiti u takvom jednom nasilnom odnosu, obilježenom prisilnom kontrolom i permanentnim nasiljem. A dala sam si truda dok si govorila, slušala sam te, ali sam i našla na kompjuteru knjigu o kojoj si govorila, jer mislim da je važno da i to damo, ako je neko zainteresiran, može se naći na internetima, dakle Feminist Trauma Theologies, Body Scripture and Church in Critical Perspective. Urednice su Karen O'Donnell i Katie Cross. I ta jedna ljutnja, mi kažemo feministički bijes, nije ljutnja koja bi bila destruktivna, nego je ljutnja zapravo koja oslobađa, jer mi ne možemo pobjeći od činjenice da ako si opresirana više razina, da to stvara određenu razinu ljutnje. No, iako je ljutnja legitimna emocija, ne želimo zapravo završiti s njom ovaj podcast, pa možda jedan šećer na kraju. Nešto što si također radila jest i muzej duhovnosti. Pa što bi bio muzej duhovnosti? Pa hvala te, Lana, na tom pitanju. To je moj novi projekt. Realizirala sam ga tek prvi puta ove godine, kroz koji sam nastojala arhivirati duhovna iskustva kroz prizmu osjetila. I naravno da me naša draga teologija isto motivirala za rad na tome, jer sam bila vrlo inspirirana ne samo svojim osobnim sjećanjima, nego i raznim liturgijama, prvenstveno abrahamovskih tradicija, religijskih tradicija, kao što su pravoslavne liturgije koje su toliko temeljene i na mirisu i na okusu tog vina i kruha, ili katoličanstvo koje također, ali na drugi način to njeguje. Pa opet u pravoslavlju imamo taj opip, ljubljenje ikona i dodirivanje zapravo u tim prostracijama i poda ispred sebe i svega. Zatim zvuk, bi rekla, u svim kršćanskim denominacijama, način na koji se koriste razne pjesme, glazba,
pa onda, ne znam, u baptizmu uvijek najbolje, skoro pa parti obredi, i konačno tu su islam i židovstvo koje, primjerice u židovstvu imamo, znači, seder večeru gdje svaki zalogaj, znači svaki okus vraća nas na neko, to je mjesto sjećanja koje nas vraća u povijest i podsjeća na to kako je bilo izaći iz Egipta gdje su židovi bili robovi. Tako, bila sam jako inspirirana, uglavnom baviti se sinergijom duhovnosti i osjetila, i prikupila sam priče osoba koje su željela zapravo sudjelovati u tom kvalitativnom upitniku i podijeliti svoje iskustva sa mnom, koje sam onda pretvorila u eksponate i prezentirala. I zapravo je bilo vrlo sam htjela dobiti taj jedan balkanski vibe bakine kuće, ne znam kako bi to rekla, da je sve u čipki, da su ti mirisno bilje u raznim staklenkama, da postoji mjesto gdje se može sjesti i jesti, ili da iz nekog rustikalnog noćnog ormarića dolaze zvukovi prirode, ili ne znam, drugih stvari ljudskog tijela što su ljudi zapravo sa mnom podijelili kao zvukovi koji ih najviše vežu uz duhovnost. I da, zahvalna sam na tome i nadam se da će projekt razvijat se i da ćete ga moći doći stvarno posjetiti u Rijeci, možda za koju godinu, ako ne i ranije. Možda i šire, možda da se i proširi. Pa da, evo, voljela bi, ali nije dobro biti ni pretjerano ambiciozno. Greta, želim ti sreću u svemu što dalje radiš, još puno suradnje sa mnom. Hvala. A vi, dragi naši koji nas slušate, koji nas gledate, do sljedećeg puta, i ne zaboravite da je prostor duhovnosti, da je prostor religije, da je prostor teologije ne samo skup nekih strogih pravila, već igra koja nas prije svega tjera na radikalnost. Kakvu radikalnost? Pa kako nam je Krist pokazao, radikalnu otvorenost prema drugom, prema drugoj. Doviđenja.